Beogradska asocijacija za školski sport organizovala je gradsko prvenstvo u plivanju i postavila rekord po broju učesnika. Čak 1208 dečaka i devojčica borilo se za medalje i prolaz na međuokružno takmičenje. Plivalo se u disciplinama kraul, prsno, leđino i delfin. Osnovci su na bazenu 11. april nastupali na stazi od 50 metara, srednjoškolci na stazi od 100 metara. Medalje najuspešnijima predavala je bivša reprezentativka Miroslava Najdanovski. Na redu je završnica takmičenja u futsalu za osnovce, zatim kreće i gradsko prvenstvo u rukometu i karateu.